Tokom čitave prošle godine naš prioritet bio je da osiguramo zdravlje i bezbednost naših zaposlenih i njihovih porodica. Također, na pandemiju smo odgovorili agilnošću i nastavili smo da jačamo naš lanac snabdevanja. Ponosan sam na to kako je Štada usred pandemije neumorno radila sa stotinama partnera na redovnom snabdevanju tržišta lekovima i ispunjavanju naše svrhe da kao pouzdan partner brinemo o zdravlju ljudi, rekao je generalni direktor Štade Peter Goldschmidt. Štada je dospela na četvrto mesto na evropskom tržištu generičkih proizvoda, dok je na tržištu zdravstvenih proizvoda široke potrošnje svoju poziciju unapredila sa devetog na peto mesto. Van Evrope nastavila je da jača svoje prisustvo na odabranim azijskim tržištima poput Kine, Filipina i Vijetnama, kao i na Bliskom istoku i u Severnoj Africi. Hemofarm u okviru Štada grupe posluje od 2006. godine i iz godine u godinu uvećava svoje proizvodne kapacitete i asortiman lekova i drugih preparata koji nastaju u njegovim pogonima. Mi smo i prošle godine potvrdili lidersku poziciju u regionu sa proizvedenih 6,5 milijardi tableta i drugih formi. U godini koju je obeležila, nažalost, još aktuelna pandemija, naš najveći uspeh svakako je činjenica da smo na vreme i u potrebnoj količini u našim fabrikama u Srbiji, Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori proizvodili lekove i isporučili ih širom sveta. Ličnim primjerom pokazali smo koliko je za svaku zemlju i njene građane važno da imaju domaću proizvodnju lekova, istakao je generalni direktor Hemofarma Ronald Zeliger. Oslanjajući se na jasnu strategiju, kompanija Štada očekuje da će nastaviti rast u 2021. godini.